Nastavljamo temu Istanbulske konvencije. U studiju pozdravljam Branku Žigante Živković, sutkinju Visokog prekršajnog suda. Dobrodošli. Hvala vam, dobar dan. Kako vi gledate ove zahtjeve da se donese neka izjava koja bi ograničila primjenu Istanbulske konvencije, da se ona istodobno ratificira, odnosno da se donesu neke ograde? Je li to uopće pravno moguće? Ovako, pravno moguće je donijeti ograde, evo sad smo čuli između određenih komentara, samo prema članku 78 Istanbulske konvencije koji kaže u odnosu na koje članke mi možemo donijeti određene ograde. Koliko ja znam i koliko sam upoznata, jer sam pročitala zakon koji bi govorio o ratifikaciji Istanbulske konvencije, mi smo ograde, naša država je stavila u odnosu na naknade žrtvama. Ja mislim da su te ograde u redu s obzirom da smo procijenili koliko sredstava imamo pa smo stavili određene rezerve. Možemo staviti u odnosu na pokretanje kaznenog postupka ili drugih postupaka koji se tiču nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, ali meni se čini da naši represivni zakoni, a to su Zakon o kaznenom postupku, Kazneni zakon i Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji, su već u svojim odredbama najbitnije stvari Istanbulske konvencije i ugradili. Upravo to tvrde i oni koji govore da je ne trebamo ratificirati jer navodno promovira rodnu ideologiju, a da ove odredbe o zaštiti žena od nasilja već imamo u zakonima. Što bi novo donijela u zaštiti žena Istanbulska konvencija? Prvo i osnovno, nije točno po mome osobnom mišljenju da mi ne bi trebali ratificirati jedan međunarodni akt, između ostalo koji je prvi pravno obvezujući akt za čitave, znači, zemlje Europe koje bi se ticale zaštite žena i nasilja u obitelji. I zato je meni veoma žao što mi ovu konvenciju nazivamo Istanbulska konvencija, pa je neki poistovjećuju sa sapunicama i tome slično, samo je nazivamo Istanbulska jer je potpisana u Istanbulu, a ne zbog toga, pa nam je lakše u korespondenciji određenom. Kad ste zapravo objašnjavali zašto je potrebna Istanbulska konvencija bez obzira na zakone koje već imamo, što bi ona novo donijela zaštiti žena? Prvo i osnovno, donijela bi, i opet nije samo pitanje zaštite žena, nego je zaštita i svih članova obitelji. Svih članova obitelji. Ja molim, zato što se očigledno mi... Dakle, to službeno zove Konvencija Vijeća Europe. To se zove Konvencija Vijeća Europe o sprečavanju borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Iz razloga ona se ovako zove jer su postojale između ostaloga, ne bi mogli reći dvije suprotstavljene strane, nego se shvatilo između ostaloga da je nasilje nad ženama i dalje jedan vrlo veliki problem unutar članova i naših članica Vijeća Europe i međutim da i nasilje u obitelji između ostalog identično trpi. Iz tog razloga su dvije, mislim između ostalog struje, napravile jednu konvenciju da ne bi imali dvije konvencije i da ne bi pravile te razlike, a čujte, članovi obitelji, mislim znamo koje su članovi obitelji i konvencija definira ko su članovi obitelji. Kada govorimo što bi novo donijelo, nije u pitanju da bi samo donijelo novo. Ona je jedinstveni korak, hodogram postupanja svih, znači, članica koje je potpišu i ratificiraju, to je bitno da je ratificiraju, znači da je ugrade u svoje zakonodavstvo i ona vrijedi kako na našem području, tako na području čitave Europe. Znači, mi imamo jedinstveni minimalni standard kako ćemo štititi one koji su žrtve na području čitave Europe. Znači, ukoliko bilo koji dođe, mi sad imamo takozvano, recimo, turističko nasilje. Jer mi kažemo da naši zakoni između ostalog vrijede naravno na području naše republike. Odete u Sloveniju, na bazen ili ne znam šta, lijepo istučete nekoga od svojih članova obitelji, vratite se kući i nikom ništa. Ova konvencija vrijedi, znači, unutar naše zemlje i izvan naše zemlje. To je jasno. A kako onda zapravo definira nasilje koje je uvjetovano rodom? I što je tu sporno? Čujemo da uvodi rodnu ideologiju? Ovako, apropo toga, između ostalog Vijeće Europe dalo i svoje izvješće. I reklo je što konvencija je koga štiti i imamo između ostalog, znači, jer su shvatili da su se počele neke zemlje pozivati na rodno utemeljeno nasilje. I u pojašnjavajućem izvješću koje ide uz konvenciju je rečeno, prema Istanbulskoj konvenciji definicija roda i spola su dva različita zasebna pitanja. A pojašnjavajući izvješće uz konvenciju naglašava da pojam rod prema definiciji nije zamijenjen kao zamjena za termin žena ili muškarac koji se koristi u konvenciji. S obzirom da puno puta smo na televiziji sad čuli rodna ideologija, ja vam moram priznati, evo kao pravnica, da sam išla u leksikon i Wikipediju gledati što je ideologija uopće. Pa da vidimo što bi mi to propagirali, jer kad sam pitala
Naše ministarstvo za demografiju i obitelj je dva okrugla stola imalo u kome se razgovaralo upravo o zakonima za ratifikaciju Istanbulske konvencije i tada ja sam mislila da smo razriješili sva sporna pitanja između ostalog, međutim očigledno da je veliku buru izazvala. Pa sam onda našla da je ideologija u stvari znanost o pojmovima, idejama i stavovima nekim koji... A Istanbulska konvencija ne sadrži nikakvu rodnu ideologiju. Bit Istanbulske konvencije je u stvari sprečavanje nasilja, koje je jedan rak, mislim, čitavog društva. Prema tome, ukoliko se ono dešava u obitelji koja je našim zakonodavstvom zaštićena i ustavom je zaštićena, ja onda mislim da stvarno ne bi trebali pričati o nečemu što je periferno, a to je rodna ideologija koja uopće kroz Istanbulsku konvenciju ne proizlazi. Kada govorimo inače o rodu, ovo nije prvi put da se u hrvatskom zakonodavstvu i legislativi spominje rod. Mi imamo niz zakona, između ostalo, koje spominje rod. S druge strane, imamo i naše pojašnjavajuće izvješće koje imamo priopćenje o Narodnoj ustavotvornom referendumu o definiciji braka koje je pokrenula udruga U ime obitelji, gdje se naš Ustavni sud je ovako rekao, zaključno. U RH spolni i rodni diverzitet zaštićeni su Ustavom. Ja stvarno ne znam, mislim između dakle, Ustavni osta... sud je... Ustavni sud je, mislim, donio, evo ja kao pravnica rodni to govorim. Rodni i spolni diverzitet zaštićeni sustavom. Sustavom. Prema tome, ja ne vidim razloga sad odjedanput o ovakvom, ja ne znam, sukobu nekih interesnih, ne razumijem kako bi rekla sfera ili ne znam čega, da se nešto što bi bio prvi pravno obvezujući akt uopće na području zaštite nasilja u obitelji i nad ženama, na ovakav način između ostaloga tumači kao neku rodnu ideologiju iz koje ja ne vidim. Ja kad sam god pitala šta to znači rodna ideologija, ja nisam čula sa druge strane između ostalog stola što bi to značilo i što ih smeta kod konvencije u odnosu na samo to. Možete iz vaše sudske prakse navesti primjere recimo rodno uvjetovanog nasilja? Pa mislim ovako, kada govorimo, ja kad kažem i kad gledam spise i kada čitam spise i između ostalo kada smo ih proučavali, a proučavamo sada i spise iz, sa pravobraniteljica za ravnopravnost spolova je unutar jednog projekta organizirala da se proučavaju spisi da se vide hodogram postupanja u samom spisu. Jedan od čestih okidača između ostalog za ponašanje nasilničko u obitelji, to jest nasilje nad ženama, je da žena nije ispunila svoju određenu ulogu, to jest da nije skuvala ručak, a muškarac ili počinitelj nasilja je došao. I to je onaj okidač kad kreće. Jedna od rodno uvjetovanih je nasilja su načini da ponašanja recimo koje su naše društvo nametnulo, recimo, to je znači u njihovim glavama, a ne opće prihvaćeni. Da bi neko trebao biti obučen na određeni način, način na koji bi trebao raspolagati sa novcima. Znači, na one stereotipe da bi ne bi trebao, kažu da se inače osnovna uloga i ona uloga koju smo prije imali percepcije žena u društvu promijenila. Promijenila se na način da više radimo, na rukovodećim mjestima smo, određena prava zahtijevamo, imamo, mislim, svoje mjesto u našem društvu kao i muškarci što imaju. Pa onda kažu da jednim, to sam neki dan čula od jednog profesora, može biti da je istina, da na taj način obitelj trpi. Pa ako obitelj trpi zbog toga što majka nije i što nije više onako kao je tri kantuna kuće ili ćoška kuće da drži, nego isto identično dolazi kući, pa one uloge između ostalo koje su nam zadale u društvu, znači da mora ručak biti spreman, da morate izgledati lijepo, da uvijek morate biti nasmijani i sve, onda su to one rodne uloge koje su nama date u društvu da bi ih mi morali ispoštivati i koje predstavljaju, zato vam kažem, okidač za jednoga počinitelja nasilja koji nezadovoljan dođe možda zbog ove cjelokupne situacije doma i onda dolazi do vrlo tragičnih posljedica koje smo između ostalog vidjeli. Mislite li da onda upravo ovi kritičari Istanbulske konvencije žele vratiti ženu unutar tih uloga koje su nekad bile podrazumijevale? Ukoliko mi govorimo o rodnim ideologiji, koju ja stvarno vam kažem sa stajališta, kad je pitam, niko mi do sad nije pojasnio što bi ta rodna ideologija kroz Istanbulsku konvenciju, meni se čini onda da možda bi postavilo se opravdano pitanje zbog čega su protiv Istanbulske konvencije, koja u sasvim drugčijem
ozračju prikazuje to nasilje, jer ovo nije samo nasilje nad ženama, nego i nasilje u obitelji. Pa može biti i nasilje i nad muškarcima. Nedavno slučaj ubojstva supružnika ili partnera. Između ostalog, jedna je činjenica, tako da znate, da nije samo unutar Republike Hrvatske, kako ja pratim statističke podatke, nego u Europi imamo povećanje nasilja nad muškarcima. Ali vidovi ispoljenog nasilja nad muškarcima su drugačiji nego u odnosu na žene. U kojem smislu? Recimo, kažu se da muškarci naš jezik i naše pregovaranje doživljavaju kao strojnicu. Jedno istraživanje je bilo da muškarci između 37 i 42 godine života, između ostalog, su puno depresivniji nego drugi ukoliko njihove supruge su VSS, ukoliko više zarađuju i na taj način im prebacuju. Evo i tu smo rodnu ulogu okrenuli. Znači, ja bi trebao biti onaj koji držim kuću, zarađujem više novaca i da u principu depresija dolazi iz tog stava, smatrajući da žena koja ekonomski više privređuje u kuću, njega dovodi u udar na muški ponos, da žena da. Više zarađuje. Dakle, evo. A što se tiče samog roda, evo, jedan od nekih zakona, osim od ovoga priopćenja ustavnog, evo, imate nabrojani. Zakon o državnim maticama, Zakon o elektroničkim medijima, Zakon o akademskim i stručnim nazivima i akademskom stupnju, Zakon o međunarodnoj privremenoj zaštiti, Pravilnik o znanstvenim i međunarodnim Već je u hrvatskim zakonima, već se primjenjuje. To je najnormalnije nešto što mi govorimo o rod, mislim, i spol. I znamo što je spol i stvarno ni u jednom jedinom trenutku pri suđenju nam nije palo na pamet, mislim, da nekoga pobrkamo, da li muško ili žensko. Imate puno tih slučajeva u svojoj praksi, pa evo za kraj, kako biste vi ocijenili trendove, je li nasilja sve više obiteljskog i nad ženama ili se ipak taj broj smanjuje? Vidjeli smo, svake godine statistika bude porazna, broj ubijenih žena stvarno je velik u Hrvatskoj. Ja moram priznati ovako, i jedna žena je velika. Da. I onda bi statistika rekla 100% kada bi uzimali. Statistički podaci u nekom segmentu bi rekli da su u padu, kada bi gledali kao statističke podatke. Jer sad više nemamo 17.000 slučajeva nasilja obitelji u prekršajnom, nego imamo 13. Međutim, u kaznenom je jedan dio porastao. Ja moram osobno priznati, bez obzira na sve zakone koje imamo, na sve alate, a sa pozicije koje radim i u nacionalnom timu za suzbijanje nasilja obitelji kao i u određenim povjerenstvima, da mislim da nasilje nad ženama i u obitelji nije u padu, bez obzira na statistiku, nego mislim da se više, da ponovo smo došli u jedan, nažalost, trenutak kada više se institucijama ponovo ne vjeruje jer se ne upotrebe svi alati da bi se zaštitila ona žrtva koja traži pomoć. Znači da se ne prijavljuje zapravo tako, često nasilje. Da je ponovo siva brojka ili što mi kažemo siva ona egzistencija došla do izražaja u odnosu na onu koja se prijavlja. Rekli ste nešto je manji broj prekršajnih slučajeva, ali je porastao kaznenih, što znači da su ti kazneni primjeri nasilja zapravo i teži, je li? Naravno da jesu teži jer su predviđene i teže kazne i što bi rekla naša pravobraniteljica za ravnopravnost, došli smo do jednoga. Gledajući spise, mi vidimo u stvari da su puno brutalnije izražena to vrsta nasilja u odnosu na članove, to jest bliske osobe i među koje spadaju žene, a među koje spadaju muškarce, nego što je bilo prije. Hvala vam najljepše, evo, na vašem gostovanju, na analizi. Bila je ovo Branka Žigante-Živković, sutkinja Visokog prekršajnog suda. Hvala.